Obraćajući se okupljenim predsjednik opštinskog odbora Subnora Sokolac Milivoje Janković rekao je da je područje Romanijskog platoa, koje je tada obuhvatalo više od 4 opštine, brojalo 3034 borca. 20. romanijska brigada u ovom ratu formirana je od 1. i 2. bataljona romanijskog odreda i 1. bataljona 15. majevičke brigade. Njen sastav činio je 831 borac Romanije i oko 1300 boraca iz Srbije koji su učestvovali u završnoj fazi borbe za oslobođenje Jugoslavije. Sve su to potomci tih solunskih boraca, borci u Drugom svjetskom ratu. A nažalost, svi mi potomci boraca iz Drugog svjetskog rata smo učesnici u ovom odbrambeno-oslobodilačkom, odnosno otadžbinskom ratu. Ja sam malo prije rekao da je bilo narodnih heroja sa područja Rumanije 17, da je 5 u 20. rumanijskoj brigadi, a da je bilo i 5 generala, komandanata, brigada iz ovog rata. Juri Butko iz delegacije Ruske ambasade u Bosni i Hercegovini rekao je da u ime Rusije odaje počast poginulim borcima koji su dali živote za slobodu. Ovo je tragični dan za svih nas. Ovo je suze žalosti i bol gubitka. Ovo je kratka, ali prostana reč pobjeda. Ona je znači hrabrost naših veterana, naših boraca, naših partizana, civila. Dan pobjede nad fašizmom jedan je od najvažnijih događaja u 20. vijeku, odnosno u Drugom svjetskom ratu, i veoma je važno da sve institucije na republičkom i lokalnom nivou obilježavaju ovaj datum shodno svojim mogućnostima, rekao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković. Mi smo i za večeras u 21 čas spremili nešto što se ranije nije dešavalo, a to je ispaljivanje vatrometa sa administrativnog centra grada Istočnog Sarajeva. Iz razloga što želimo zaista da obilježimo na poseban način Dan pobjede. Mislimo da Dan pobjede zaslužuje takvo poštovanje. Sve ovo što smo radili, radili smo zajedno u koordinaciji sa predstavnicima Ruske ambasade, odnosno ruskim vojnim antašeom u ambasadi Rusije u Sarajevu. I ono što mogu sada već reći je da ćemo iduće godine i mi kao grad Istočno Sarajevo ući u organizaciju takozvanog Marša besmrtnog puka. Predstavnici grada položili su danas vijence i na spomen obilježje borcima poginulim u Drugom svjetskom ratu na Palama i narodnom heroju Milanu Simoviću, kao i na spomen obilježje borcima poginulim u Drugom svjetskom ratu u Istočnoj Liđi. Dan pobjede nad fašizmom 9. maj dan je kada je nacistička Njemačka potpisala kapitulaciju u Drugom svjetskom ratu.